Veliki broj novosadskih škola već tradicionalno postiže dobre sportske rezultate, a sada su one najbolje dobile i priznanje. Ukupno 6 škola je nagrađeno, među srednjim školama najbolja je Jovina gimnazija, a među osnovnim školama Žarko Zenjanin. Nas petoro u aktivu profesora fizičkog vaspitanja gimnazije Jovan Jovanović Zmaj trudimo svim silama da doprinesemo koliko god je u našoj moći, da se uspesi nižu jedan za drugim i polazi nam to za rukom već dugi niz godina. Naravno, najveću zaslugu za uspeh imaju đaci na čelu sa rukovodstvom gimnazije i našim direktorom, doktorom Radivojem Stojkovićem. Ponosna sam najviše na svoje učenike, prvo moram to da kažem, a postigli smo najveće uspehe na republičko takmičenje iz plivanja, džudoa i sportske gimnastike. Tako da smo tu onako ove godine bili najjači. Prisutni su bili direktori i profesori svih škola koje su bile uspešne na školskim takmičenjima, kao i predstavnik gradske uprave za sport. Ono što posebno daje na značaju je upravo bavljenje naših najmlađih kao osetljive grupe. Naših najmlađih sugrađana, dece predškolskog i školskog uzrasta se bave uopšte fizičkom aktivnošću i na kraju takmičenjem. Evo, došli smo do kraja tekuće godine kada sumiramo rezultate i Novi Sad je na nivou Srbije prepoznatljiv po najboljim rezultatima, a grad Novi Sad i gradska uprava za sport i omladinu nastavit će i dalje da podržava i ove godine je odvojeno 23 miliona za školski sport. Najbolji novosadski atletičari u kategoriji osnovnih i srednjih škola ove godine su postali državni prvaci, a ostvarili su i normu za učešće na svetskom školskom takmičenju, gde će predstavljati Srbiju i grad Novi Sad.